U distriktu Brčko vodeće srpske, bošnjačke i hrvatske političke partije dogovorile su novu skupštinsku većinu. Koalicioni partneri u novom sazivu skupštine distrikta biće SNSD, koalicija SDS-NDP, SDA-SBB, stranka za BiH, HDZ i dva poslanika nacionalnih manjina. Novi i stari partneri u skupštinskoj većini distrikta Brčko kažu da su već na drugom sastanku dogovorili koje će partije biti nosioci vlasti u distriktu Brčko. I ono što smo govorili kao stranka u ovoj predizbornoj kampanji skupštinske većine koja će imati potpuni legitimitet u smislu predstavljanja predstavnika tri naroda. To su stranke koje su i u dosadašnjem vremenskom periodu, odnosno u prošlom mandatu, tvorile skupštinsku većinu. Nova skupštinska većina u Brčkom brojat će 21 mandat od ukupno 31 poslaničkog mjesta u parlamentu distrikta. Tako da smo mi danas tačno formatirali ekipu koja će činiti skupštinsku većinu. Ono što je vrlo bitno je da čitav ovaj tim bi trebao da radi za što bolje uslove u Brčkom distriktu. Slobodno možemo reći da je formirana skupštinska većina i da obećava da će raditi u interesu svih građana. O raspodjeli pozicija u izvršnoj vlasti, ali i o tome ko će biti novi gradonačelnik, a ko predsjednik skupštine distrikta, kažu, još je rano govoriti. Da ćemo nastojati da do službene objave rezultata od strane Centralne izborne komisije izvršimo sve prethodne pripreme i da možemo u jednom danu, dakle, konstituisati parlament, izabrati rukovodstvo parlamenta, izabrati gradonačelnika. Srpske političke partije u novu skupštinsku većinu distrikta ulaze sa 9 mandata, bošnjačke sa 7, hrvatske sa 3, a dva poslanika imaće turska i albanska nacionalna manjina.